Herka mi, spasite go, moje to dete. Ne go ubivajte, moje to čedo. Bomбата ќе активирате штом подот Алемдар ја допре вратата од колата. Ниту порано, ниту покасно. Не разбравте ли? Да. Dođe tatko ti, ke ne spasi. Polat! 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 Polat, tuka sme! Dođem, pošao. Polat! Tuka! Polat, tuka sme! Не сега. Уште малце. Tuka sme, Polat! Сите сте биле многу глупави.
Tupak Eden! Abdurrey! Nemoj, Abdurrey! Nemoj! Nemoj! Nemoj da me besiš! Nemoj da me besiš! Nemoj! Nemoj! Misliš li da Feder će te ostavi da živeš posle moje ubistvo? Kumina ubiva tvojite luge. Ne pamtiš li sve što ti napraviv? Telaj me! Nemoj da me besiš! Ako umram, sakam da umram kako vojnik.